Dobar dan, ja sam Aleksandra Janković. Od 2005. godine radim na Institutu za biološke istraživanje Siniša Stanković na Odeljenju za fiziologiju. Tokom proteklih godina bila sam angažovana na dva projekta kojima je rukovodio profesor Bato Koreć, a koji su se odnosili na molekularne mehanizme termoregulacije kao i na belo ili mrko, značaj masnog tkiva u održanju ukupne zavisne redoks metaboličke kontrole, fiziološkim adaptacijama i metaboličkim poremećajima. Danas imam veliko zadovoljstvo i čast da povodom dana instituta predstavim zaključke do kojih smo došli tokom ovih višegodišnjih istraživanja, kao i planove koji se, nadam se, bit će realizovani u naredne dve godine zahvaljujući odobrenim sredstvima Fonda za nauku Republike Srbije i projektu koji nam je odobren. Danas ću vam reći nešto više o redoks biologiji masnog tkiva, kako zapravo ova oblast može predstavljati farmakološko ishodište pristupa u gojaznosti i metaboličkim bolestima. Osnovni predmet naših istraživanja je masno tkivo, koje, kao što se zna, predstavlja rastresito vezano tkivo. Uglavnom je jednostavne morfologije u kojima većinu zapravo ćelija predstavljaju adipociti. Adipociti su takođe ćelije veoma jednostavne morfološke građe. U ovim ćelijama većinu ćelije ispunjava jedna velika lipidna kap, dok su sve ćelijske organele, uključujući nukleus, potisnute na periferiju citoplazme. Međutim, danas znamo da je adipocit važan metabolički pufer u našem telu. Adipociti su u našem telu raspoređeni u vidu različitih tipova masnog tkiva, odnosno depoa masnog tkiva. Osnovna dva tipa masnog tkiva koje razlikujemo jesu belo i mrko. Belo masno tkivo je predominantno zastupljeno kod odraslih ljudi i raspoređeno u vidu različitih potkožnih depo, odnosno visceralnih, koje su raspoređene oko različitih unutrašnjih organa. Svi ovi tipovi masnog tkiva, kao i depoji, razlikuju se, pokazuju veoma važne karakteristike koje zapravo, zahvaljujući kojima, možemo reći da osobe koje imaju visceralni, odnosno potkožni adipozitet ili tip gojaznosti, kao i veću ili manju zastupljenost mrkog masnog tkiva, koji ima veliki termogeni kapacitet, dakle da oksiduje veliku količinu masnih kiselina zahvaljujući prisustvu dekoplućih proteina 1 i dekoplovanoj respiraciji na nivou mitohondrija, zapravo možemo reći da takve osobe imaju veći ili manji rizik da obole od metaboličkih bolesti. Masno tkivo jedno je jedinstveno tkivo, zapravo možemo reći u teorijskom smislu jedino tkivo u našem telu koje može neograničeno da se uvećava. Promene u količini, odnosno u zastupljenosti masnog tkiva, praćene su i fenotipskim promenama u praktično zastupljenosti tipova različitih masnog tkiva. Osnovna promena tokom koje se masno tkivo, odnosno takozvani adipozni organ, prilagođava promenama u, pre svega, uslovima spoljašnje sredine, odnosno metaboličkim zahtjevima, jesu zapravo browning, kada taj adipozni organ praktično podlaže promenama koje smanjuju zastupljenost belih, odnosno povećava zastupljenost mrkih adipocita, što se dešava najčešće na hladnoći ili uslovima gladovanja kod malih sisara. Kao i suprotno tome, u uslovima gojaznosti, kada dolazi do povećanja zastupljenosti belog masnog tkiva u takvom adipoznom organu. Ovo uvećanje, dakle, koje se dešava u gojaznosti, važno je reći, predstavlja adaptivni odgovor masnog tkiva. Pored ovakvog dugoročnog odgovora, prilagođavanja masnog tkiva, ono se u svakodnevnim promenama na nivo metaboličkih substrata, odnosno metaboličkih hormona, prilagođava bilo lipolizom, dakle hidrolizom triacilglicerola, tokom koga se iz svakog od adipociti prisutnog u masnom tkivu oslobađa veći deo masnih kiselina, dok se jedan deo masnih kiselina može i oksidovati zahvaljujući prisustvu mitohondrija, i to naravno zavisi od tipa masnog tkiva. Suprotno tome, postprandijalno, dakle u uslovima kada je povećan nivo insulina, odnosno glukoze, dolazi do depozicije, odnosno nagomilavanja ili esterifikacije masnih kiselina. S obzirom da u masnom tkivu ne postoji glicerofinaza koja predstavlja izvor glicerotrifosfata neophodan za esterifikaciju masnih kiselina, lipogeneza je veoma zavisno od insulinske senzitivnosti i od metabolizma glukoze u adipocitima. Dakle, možemo reći da je lipideponujuća funkcija masnog tkiva ono što zapravo
predstavlja osnovnu funkciju masnog tkiva da puferuje, dakle, da deluje kao metabolički pufer u našem telu. U uslovima pozitivnog energetskog balansa, dakle, samo uvećanje masnog tkiva, rekli smo, predstavlja adaptivni odgovor tkiva na takve uslove. Ono što je važno reći je da postoje osobe koje jesu gojazne, ali metabolički potpuno zdrave, kao i da postoje međutim osobe koje su gojazne, ali koje razvijaju rizik, povećan rizik od metaboličkih bolesti, uključujući dijabetes tipa 2, aterosklerozu pa sve do kancera. I šta je ono zapravo što određuje u kom momentu će data osoba koja je gojazna dobiti i veći rizik od metaboličkih poremećaja? Praktično smatra se da je iscrpljivanje lipid puferske funkcije masnog tkiva, odnosno adipocita, ono što je kritično. U datom momentu u gojaznosti usled hipertrofije adipocita dolazi do razvoja brojnih poremećaja na nivou adipocita, koji praktično ograničavaju njihovu ulogu u preuzimanju i metabolizmu masnih kiselina, pri čemu dolazi do prelivanja masnih kiselina u neadipozna tkiva, pre svega insulin senzitivna, kao što su jetar, mišići, kao što je pankreas, srce i druga, interferiraju sa metabolizmom u ovim tkivima, narušavajući preuzimanje glukoze i insulinsku senzitivnost, što predstavlja, da kažem, uslov ili predoslov za razvoj sistemske insulinske rezistence, odnosno razvoj metaboličkih poremećaja. Osnovno pitanje koje se postavlja zapravo zašto dolazi do disfunkcije adipocita koji podlaže hipertrofiji u gojaznosti. Brojni su molekulski mehanizmi koji mogu uticati na smanjenje insulinske senzitivnosti adipocita, kao što je inflamacija, kao što je autofagija, disfunkcija mitohondrija i naravno hipoksija. I jedan od osnovnih mehanizama koji zapravo može da povezuje sve ove molekulske mehanizme je zapravo redoks disbalans ili oksidativni stres. Veoma je važno reći da je svima nama poznato da reaktivne kiseonične i azotne vrste predstavljaju nusprodukte metabolizma i da njihova prekomerna produkcija zapravo predstavlja štetnu akumulaciju štetnih produkata metabolizma koji vode povećanom oksidativnom stresu u vidu različitih oksidativnih oštećenja biomolekula u ćeliji. Međutim, ono što je bitno promenilo zapravo poimanje reaktivne vrste kiselnika i azota mogu imati i fiziološke uloge u ćeliji, zapravo imaju ključne fiziološke uloge u ćeliji. One se produkuju delovanjem različitih oksidaza, membranski asocirane NADPH oksidaza ili oksidaza prisutnih u peroksizomima, različitim ćelijskim organelama, kao i elektron transportni lanac u mitohondrijama, koji predstavljaju izvor superoksidanja radikala, odnosno vodonik peroksida, koji u nanomolarnim koncentracijama ima veoma važnu ulogu u reverzibilnim oksidacijama cisteina, odnosno metionina, naročito u regulatornim domenima različitih proteina, čijom oksidacijom zapravo se menja njihova aktivnost, odnosno lokalizacija. Na taj način proteini učestvuju u regulaciji, u redoks regulaciji, dakle učestvuju u modulaciji različitih metaboličkih puteva u kojima su uključeni. I tada govorimo o takozvanom redoks eustresu. S druge strane, usled povećene produkcije ili prevazilaženja antioksidativnih mehanizama za njihovu neograničenu produkciju, kao i u zavisnosti od pH ćelije, od nivoa slobodnog vođa u ćeliji i drugih faktora, može doći do akumulacije jačih oksidanata, kao što je hidroksil radikal, na primjer, koji mogu indukovati neselektivnu i nespecifičnu oksidaciju ne samo proteina, već i drugih biomolekula u ćeliji, vodeći poremećenoj redoksignalizaciji, odnosno takozvanom pojmu koji se danas naziva oksidativni distres, koji predstavlja uvod u patofiziologiju, odnosno bolest. Metabolički odgovor adipocita na povećan nivo raspoloživih metaboličkih substrata, odnosno insulina, može se reći danas predstavlja paradigmu oksidativnog eustresa. Na povećan nivo raspoloživih masnih kiselina dolazi do aktivacije NADPH oksidaze, specifične izoforme NOX4 u adipocitima, i povećane produkcije vodonik peroksida koji može reverzibilnim oksidacijama stimulisati različite proteine uključene u stimulaciju
translokacije glukoznih transportera, odnosno preuzimanje glukoze. Takođe je povećan fluks glukoze i drugih metaboličkih substrata kroz metaboličke puteve, vodi povećanoj produkciji redukujućih ekvivalenata, posebno na nivou mitohondrija, čime dolazi takođe do intenzivirane produkcije superoksidanja radikala, odnosno vodonog peroksida, koji može bilo spontanom difuzijom ili preko akvaporina delovati na nivou mitohondrija, odnosno mitohondrijalnih enzima, bilo na nivou čitavog adipocita, utičući na regulaciju različitih proteina, kao i onih ključnih koji su uključeni u regulaciju esterifikacija, odnosno lipogeneze. Dakle, možemo reći zapravo da je oksidativni eostres ključan faktor koji reguliše, kojim je zapravo regulisan lipid deponujuća funkcija jednog adipocita. Suprotno tome, u uslovima gojaznosti, odnosno pozitivnog energetskog balansa, uslov, na primjer, veoma velikog kalorijskog unosa, dolazi do preopterećenosti mitohondrija redukujućih ekvivalentima, dolazi do iscrpljivanja antioksidativnih mehanizama i do posledično nagomilavanja reaktivnih vrsta i reverzibilnih proteinskih modifikacija, kako onih proteina na nivou samih mitohondrija, tako i na nivou proteina uključenih u insulin signalni put u adipocitima, uključenih u lipogenezu, kao i brojnih transkripcionih faktora koji su ključni u regulaciji proliferacije, odnosno diferencijacije adipocita. Dugogodišnjim istraživanjima i pregledom literature zapazili smo da su različiti tretmani i strategije koje se danas koriste u povećanju insulinske senzitivnosti na nivou adipocita, počev od vežbanja preko nekih antioksidativnih suplemenata, zapravo oni koji smanjuju nivo superoksidanja radikala u adipocitima, istovremeno povećavajući bilo sintezu azotoksida, povećanjem ekspresije ili aktivnosti endotelske izoforme azotoksisintaza ili bioraspoloživost NO. Dakle, smatra se da je zapravo NO, odnosno azotoksid, veoma važna reaktivna vrsta koja je neophodna za funkciju, odnosno insulinsku senzitivnost adipocita. Mi smo došli zapravo prošle godine na ideju koju smo razvili i da kažem, konkurisali smo za poziv PROMIS, Fonda za nauku Republike Srbije, kako bi ispitali farmakološka, zapravo da li farmakološka modulacija nivoa azotoksida u masnom tkivu može biti i osnova za browning belog masnog tkiva. Zapravo, da li na ovaj način možemo preduprediti razvoj metaboličkih bolesti. Ovdje je prikazana zapravo ta fenotipska konverzija jednog tipičnog belog adipocita sa malim brojem mitohondrije i niskom ekspresijom dekupujućih proteina u tipičan bež, odnosno mrki adipocit koji ima veću ekspresiju dekupujućih proteina 1 i karakterističnu multilokulusnu organizaciju koju ukazuje zapravo na povećanu oksidaciju lipida. Tokom naredne dve godine planirani su eksperimenti počev od jednostavnijih in vivo modela na kojima će se ispitati kako farmakološka modulacija NO utiče na browning u eksperimentalnim modelima aklimacije na hladnoću i u eksperimentalnom modelu dijabetesa, kao modelima u kojima je browning stimuliran, odnosno inhibiran. U narednim eksperimentima, da bi se zapravo potvrdio translatorni značaj in vivo animalnih istraživanja, planirane su prekliničke studije na studiji gojaznosti, na biopsijama normalno uhranjenih i gojaznih osoba, kao i iz biopsija lipoma, kao modela sa također narušenim, odnosno intenziviranim browningom, da se zapravo ispita korelacija browninga sa nivom NOA, sa metabolizmom NOA, kao i sa metaboličkim, odnosno signalnim putevima u kojima je zapravo azotoksid uključen. I na kraju možemo reći da naše istraživanja kao najkompleksniji deo zapravo ovog projekta planiraju da na biopsijama, na primarnim adipocitima i izolovanim stem ćelijama poreklom iz adipocita pokušamo da farmakološkom modulacijom in vitro izazovemo transdiferencijaciju
odnosno diferencijaciju datih ćelija do mrkih, odnosno bež adipocita koji bi se onda mogli koristiti kao osnova za u transplantacionoj medicini. Smatramo da će doprinos ovih istraživanja na VARMED projektu u okviru Fonda za nauku postavit će nove osnove za unapređenje redoks farmakološke i transplantacione terapije koja je zasnovana na adipocitima. Dakle, probat ćemo da pobedimo metaboličke bolesti delovanjem iznutra i ne samo gojaznost, dakle, već i različite metaboličke bolesti od epidemiološkog značaja. Sva ova istraživanja koja su planirana na VARMED-u omogućena su saradnjom koja postoji kako sa mlađim saradnikom Anđelikom Kalezić, koja je trenutno u izradi doktorske teze na temu karakterizacije, reduks karakterizacije kancera asociranog masnog tkiva, tako i saradnika profesorke Aleksandre Koreć, rukovodioca Centra za elektronsku mikroskopiju Biološkog fakulteta Univerzitetu u Beogradu, kao i doktorke Stanje Stojanović, Mirjane Ubitski i Zorke Drvenđije sa Medicinskih fakulteta Univerziteta u Nišu, odnosno u Novom Sadu. Ja se zahvaljujem, želim da čestitam svim saradnicima i zaposlenima Instituta za biološke istraživanja 73 godine od osnivanja našeg instituta i želim da vam se zahvalim još jednom na ukazanoj pažnji.